Poštovani gledalci, dobrodošli u vesti radio televizije Stara Pazova za utorak 12. april. Projekat priključenja 18 porodica na vodovodnu mrežu Vojki predstavljen je danas prilikom obilaska predstavnika učesnika projekta Smanjenje dodatne ranjivosti Roma i drugih marginalizovanih grupa u 18 jedinica lokalne samouprave. Sprovodi se u okviru programa Nemačke razvojne saradnje Inkluzija Roma i drugih marginalizovanih grupa u Srbiji, koji realizuje Nemačko društvo za internacionalnu saradnju GIS u partnerstvu sa Ministarstvom za ljudska i manjinska prava i društveni dijalog, a saradnja sa lokalnom samoupravom je doprinela tome. Obilasku ovih porodica, pored ostalih, prisustvovali su Đorđe Radinović, predsjednik opštine Stara Pazova, i Gordana Čomić, ministarka za ljudska i manjinska prava i društveni dijalog. GIS aktivno učestvuje u projektima pomoći Romima, a u narednom periodu još 8 porodica u Vojki treba da dobije vodu. Predstavljanje projekta je deo aktivnosti povodom obeležavanja Međunarodnog dana Roma. Najbolji učenici romske nacionalnosti i svih osnovnih škola Staropazovačke opštine danas su za svoj rad i uspešno školovanje nagrađeni tablet računarima u znak podrške daljem sticanju znanja od strane lokalne samouprave, a prilikom obeležavanja Svetskog dana Roma. Prijem je organizovan u zgradi opštine u svečanoj sali, a tablet računare najuspešnijim đacima Romima uručio je lično predsjednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović. On je istakao da je obrazovanje Roma najbitnije, jer samo ako krenu tim putem mogu sebi obezbediti bolje uslove za život, a kasnije i svojoj deci. Opština Stara Pazova redovno sprovodi akcije podrške đacima romske nacionalnosti u cilju njihovog potpunog integrisanja u sve procese u lokalnoj sredini i ovo je samo jedna od akcija u nizu. U planu je da se još više stavi akcenat na obrazovanje Roma kao i na poboljšanje životnih uslova, istakao je Aleksandar Balinović, koordinator za romska pitanja iz Kancelarije za inkluziju Roma opštine Stara Pazova. Polaganjem venaca i odavanjem državnih i vojnih počasti danas je na spomen kompleksu Sremski front u Adaševcima obeležena godišnjica od proboja Sremskog fronta. Sremski front je jedan od najtežih i najtragičnijih bojišta Drugog svjetskog rata, na kome je od oktobra 1944. do 12. aprila 1945. godine učestvovalo oko 250.000 vojnika sa obe strane. Ministarka Darija Kisić predvodila je državnu ceremoniju u okviru spomen kompleksa Sremski front povodom obeležavanja 77. godišnjice od proboja Sremskog fronta nedaleko od Šida. Nakon polaganja venaca na spomen obeležje državnih i vojnih počasti, sa skupa je poručeno da su pouke koje nosi Sremski front vredne, a da oni koji su dali živote za slobodu nikada neće biti zaboravljeni. Ministarstvo zaštite životne sredine u saradnji sa lokalnom samoupravom doniralo je javnom komunalnom preduzeću Čistoća Stara Pazova 14 kanti zapremine 240 litara i 18 kontejnera zapremine 1100 litara. Kante i kontejneri biće dati na korišćenje pravnim licima, a jedan deo biće postavljen i na javne površine u opštini Stara Pazova i svi se nadaju da će ova podrška ministarstva doprineti ne samo podizanju svesti o potrebi zaštite sredine, već je i unaprediti upravljanje otpadom. Narodna banka Srbije povećala je referentnu kamatnu stopu sa 1 na 1,5% u cilju ograničavanja inflacionih očekivanja. Promjena kamatne stope poskupeće kredite sa varijabilnom kamatom, kakve ima oko 90% korisnika. Bankari tvrde da to poskupljenje neće biti značajno, dok ekonomisti upozoravaju da će se ono ipak odraziti na građane i deo privrede koji su zaduženi u dinarima. Inflacija u Srbiji je porasla u martu 2022. godine za 0,8% u odnosu na februar, dok u odnosu na isti mjesec 2021. godine beleži rast od 9,1%, objavio je danas Republički zavod za statistiku. Potrošačke cene su u martu u poređenju sa decembrom 2021. godine u proseku povećane za 2,8%. Na mjesečnom nivou u martu su najviše porasle cene
opreme za stan i tekuće održavanje za 1,7%. Transport je poskupeo za 1,5%, hrana i bezalkoholna pića i restorani i hoteli za po 1,1%, te stanovanje, voda, električna energija, gas i ostala goriva i zdravlje za po 0,9%. Epidemijska situacija u Srbiji se poboljšava, ali virus nije nestao. Najvažnija mera vakcinacije i dalje je na snazi, upozoravaju svetski stručnjaci. Epidemijska situacija je povoljna i kada je reč o gripu. Simptomi su često slični, zbog čega se obavezno treba javiti u COVID ambulantu. Iako je grip ove godine kasnio, vrh talasa je prošao i znatno je manji broj zaraženih. A sada sledi jedna lepa vest za sve oni koje vole da putuju. Naime, direktor Nacionalne asocijacije turističkih agencija Srbije Aleksandar Seničić potvrdio je danas da će Grčka prema najavama zvaničnika te zemlje od 2. maja ukinuti sva COVID ograničenja za ulazak turista i da će u Grčku moći da se putuje samo sa pasošem kao i pre pandemije. To je velika vest za nas, istakao je Seničić u izjavi za Tanjug i dodao da o istom scenariju razmišljaju i Turska i mnoge druge evropske zemlje, kao i da je Crna Gora već ukinula COVID ograničenja i da se očekuje da vrlo brzo to uradi i Albanija. Velika platna mlade akademske slikarke Jelene Utješenović odišu sivilom hermetički zatvorenog prostora, naročito u blokovima na Novom Beogradu, sivila iz kojeg uvek nešto iskrsne i oživi. Naglašeno je sinoć na otvaranju izložbe u galeriji Mira Brtka, Centar za kulturu Stara Pazova. Kombinovane tehnike akril, pesak i zemlja našli su se na radovima slikarke, kojoj je ovo 7. samostalna izložba. Jelena Utješenović je staropazovačkoj publici predstavila 10 velikih platana iz više ciklusa, na kojima je u postupku stvaranja korišćen pesak sa Novog Beograda, Banovog brda, ali i iz parka nadomak parijskog Notre Dame. Izložbom u Staroj Pazovi autorka je namerila da zatvori ciklus stvaralaštva koji se tiče apstrakcije i da se polako opet vrati figuraciji. Izložba pod nazivom Zapisi iz bloka 5 biće u Staropazovačkoj galeriji otvorena do 2. maja. Ujutru hladno sa slabim prizemnim mrazem, tokom dana pretežno sunčano i toplo. Vetar slab i umeren, istočni i severoistočni. Najniža temperatura od 0 do 7, a najviša dnevna od 18 do 21 stepen. Poštovani gledaoci, pratili ste vesti. Prijatno veče.